sve snima, ovo se sve snima, da je specijalno državno tužilaštvo formirano prije 2 godine, 3. jula 2015. godine, kada sam ja izabran za glavnog specijalnog tužioca i od tada do dana današnjeg, do jutros, ni prema jednom advokatu koji djeluje u Crnoj Gori, dakle i iz okruženja, nikada nije su primjenjivane nijedna mjera tajnog nadzora ili bilo koja druga procedura. To je sudu poznato jer o tome se vode stroge evidencije. Tužilaštvo nikada nije ni javno, ni tajno, ni na bilo koji način objavljivalo, niti učestvovalo u objavljivanju korespondencije koja je privatna ili se odnosi na aktivnosti advokata u vezi krivičnog predmeta, opštih elemenata krivičnog djela ili bića krivičnog djela, pa ni u konkretnom slučaju. Tužilaštvo je samo objavilo ono što se odnosi na ozbiljno kršenje advokatskog kodeksa koji se primjenjuje u Crnoj Gori. Međutim, tužilaštvo ne želi o tome sada govoriti i skretati sa ove osnovne stvari pitanja. Tužilaštvo neće pokretati postupak kod advokatske komore Crne Gore dok se ovo završi, a u tom pravcu, dakle, svi ovdje su dužni, ponavljam, da se ponašaju u skladu sa Ustavom i zakonom Crne Gore. Recite, advokata Petronijeviću. Advokat Goran Petronijević, branilac optuženog Dikića. Uvažena gospođa sudije, sudsko veće, sad se upravo u sudnici, zato sam i reagovao, dogodila jedna stvar koja me je naterala da ponovo reagujem i da stavim jedan novi predlog, bez obzira na odluku državnog tužioca Crne Gore. Uvaženi kolega Katnić je sada izgovorio pretnju odbrani. Pretnju da još nisu pokrenuti postupci. Šta to znači? To znači da će biti pokrenuti ukoliko mi ne budemo kooperativni. Ne budemo ponašali se na način kako to tužilaštvo od nas očekuje. Opet se vraćamo na ovo što smo... Koji je vaš predlog? Moj je predlog, ponovo predlog, iz razloga što je danas izrečena pretnja odbrani, da se tražim izuzeće državnog tužioca, sada samo njega, odnosno specijalnog tužioca, Milivoja Katnića. Uočio sam da specijalnog tužioca niste prekidali. Meni se preti u sudnici pred vama disciplinskim progonom. Možda i krivičnim. Ovo sve implicira. Pozivam tužioca da koliko danas ukaže na povrede kodeksa, u pribavljanju dokumentacije o svedoku saradniku, čime je to bilo ko od nas branilaca koji smo pribavljali dokumentaciju da je čovek ubica. Druga stvar, državni tužilac Vrhovni je rekao, o vašim pravima sada brine samo sud. Vi nas niste zaštitili na ovo izreče, ovo što je rekao. Samo iz poštovanja prema ovom sudu i mom poreklu, koje je Podgoričko, ja nisam napustio sudnicu. U Novom Sadu i Beogradu bi momentalno napustio sudnicu na pretnju tužioca. Mi više ne možemo da vjerujemo na časnu riječ tužioca i moramo da dobijemo zvanični podatak. Znači da prestanemo sa časnim riječima i uvjeravanjem. Mi hoćemo da dobijemo zvanični podatak da dobro, nismo pod mjerama tajnog nadzora. Nema potrebe da ponovo da pojašnjavamo sve. Izvolite tu riječ. Da bi prosto relaksirali situaciju, ovo se sve snima, javno se čulo, ja sam jasno saopštio da se odnosi na advokatski kodeks Crne Gore, da tužilaštvo neće preduzimati nijednu mjeru, izuzev što sam iznio konstataciju da je to ozbiljno kršenje tog kodeksa. Dakle, nikome nije saopšteno da će biti mjere preduzete. Tužilaštvo neće pokretati postupak kod advokatske komore Crne Gore dok se ovo završi. Tužilaštvo neće pokretati postupak kod advokatske komore Crne Gore dok se ovo završi, a u tom pravcu, dakle, svi ovdje su dužni, ponavljam, da se ponašaju u skladu sa Ustavom i zakonom Crne Gore. Sve ono što je objavljeno, objavljeno je da bi se vidjela kršenje kodeksa od strane advokata. I nije, na osnovu onog što je objavljeno, niti još uvijek obaviještena advokatska komora, niti traženo iniciranje bilo kakvog postupka.
Dakle, nikome nije saopšteno da će... Nemojte razgovarati. ...mjere preduzete. Dakle, nikome nije saopšteno da će... Nemojte razgovarati. ...mjere preduzete. Da bi prosto relaksirali situaciju, ovo se sve snima.